Iz Sanskoga mosta idemo u Bosansko-Krupski džemat Jezerski dijelovi. Adna Harčević jedna je od 70 polaznika tamošnje mektepske nastave koja se može pohvaliti izuzetnim rezultatima koje je do sada postigla na brojnim takmičenjima iz mektepske pouke. Pored imama Muhameda Efendije Begića, podršku u sticanju znanja pružaju joj i roditelji i ostali članovi porodice. Adnu Harčević, polaznicu mektevske pouke i odličnu učenicu 9. razreda osnovne škole Jezerski, susreli smo prilikom snimanja naše priče o drugoj generaciji škole odraslih učača Kur'ana u džematu Jezerski dijelovi i na prijedlog imama Muhameda Efendije Begića razgovarali o njenim uspjesima na brojnim takmičenjima iz mektevske pouke, koju u ovom džematu pohađa 70 djece, ostvarujući vrhunske rezultate. Iza Adne su brojna takmičenja iz mektepske pouke i zapažen uspjeh. To pripremanje za takmičenje počinju odmah s početkom mektepske nastave. Znači, počeli smo u septembru i do aprila mi smo se pripremali. Jeste bilo teško, ali kad se navikne, postane lagano. 10. aprila smo imali takmičenje na nivou Međlisa. Tu sam osvojila prvo mjesto. Nakon čega sam ošla u Bihać i 28. aprila sam isto tako osvojila prvo mjesto na nivou muftijstva. Kasnije onda 15. maja imali smo takmičenje na nivou Rijaseta gdje sam malom pogreškom svojom osvojila drugo mjesto i tako. Ali opet je i to dobro. Opet je. Hvala Bogu, sve dobro. Posljednje takmičenje je bilo na nivou Rijaseta Islamske zajednice u Bosni i Hercegovini, za koje Adna kaže kako test nije bio težak. Nadal smo se težem opet, hvala Allahu, dobro je sve ispalo. Lako je. Šta je bio predmet, recimo, testiranja, koje oblasti, šta je bilo ovako, iz čega su, na što su oni posebno pažnju obratili, šta je to što ste vi morali sve da savladate? Bio je teđvid tu, onda je bilo isto za alkoholima kategorija. Trebali smo, pa je za namaz isto bilo pitanje dosta. Šta je od toga bilo ovako najteže za savladati, recimo? Pa teđvid, pošto ima, daje se primjer i onda treba se naći pravilo. I onda se prepreniš, bojiš se da ćeš pogoditi ili ne i da. To. Muhamed Efendija Begić, imam u ovome džematu, pohvalio je polaznike mektepske pouke. Visoki rezultati se postižu unazad već nekoliko godina u ovom mektebu i ne mogu da ne spomenem, naravno prije 2 godine još, da je ovaj mekteb osvojio prvo mjesto na nivou Rijaseta sa učenikom Benjaminom Muzafirovićem. Vi ste radili prije 2 godine i prilog o tome. A ove godine smo ponovili takav jedan uspjeh da smo samo za pola boda izgubili to prvo mjesto, ali ostvarila je učenica Adna Harčević drugo mjesto na mektepskom takmičenju, dakle na nivou Rijaseta, odnosno države naše domovine Bosne i Hercegovine. Adna mektepsku nastavu pohađa još iz ranog djetinjstva i kaže kako još nije odlučila koju će srednju školu upisati, no i dalje će sa zadovoljstvom učiti u Kur'anu. Upitali smo je da li je nastava sama po sebi zahtjevna i iziskuje li veliku koncentraciju i mnogo truda i rada. Ja sam zahtjevala, ali nije teško. Nauči se lagano i onda sve postepeno ide i lagano. Evo, ja se zahvaljujem, čestitam ti na uspjesima koje si do sada stvarila, postigla i da nastaviš i dalje uspješno sticati nova znanja. Hvala vama.